sova non anche io che qualche volta ho sono sì, sono sì, ok io mo posso fare volete per Thank you.
Hristos se rodi. Srećan praznik svima, prenoseći pozdrave, čestitke njegove svetosti patrijarha srpskoga. Želimo... Tradicionalnim paljenjem badnjaka u kompleksu Belog dvora porodica Karađorđević je na najlepši način obeležila početak božićnih praznika.